stoji da su po modelu, po funkciji modelu upravljanja, postoje javne plaže, plaže u blizini hotela, kampova i slično, i plaže posebne namjene. Što bi značilo da ova druga skupina, plaže u blizini hotela, više nisu javne plaže, jer su one odvojene u tom članku, vrlo jasno. U članku 84, između ostalog, kad se razrađuju plaže u blizini hotela i ostalih kampova i slično, spominje se nešto što se zove funkcionalna cjelina. Dakle, spominje se nešto što je po nama vrlo suspektno, jer kaže da nešto što je opće dobro i nešto što je privatno vlasništvo čini funkcionalnu cjelinu. To otprilike, evo, Sabor i Markov trg čine funkcionalnu cjelinu, pa je Markov trg ograđen, kao što vidite. Ili ulica ispred vašeg dvorišta vjerojatno također čini funkcionalnu cjelinu sa vašim dvorištem, ali to isto nije, ne bi trebalo biti jedinstveno. Prema tome, to su dva članka na koje sam ja upozorio i očekujem, dakle, da se ili zakon povuče, a da ta dva članka u drugom čitanju izgledaju bitno drugačije nego danas. Hvala. U tom drugom bi se onda taj, recimo, oglas investitora Slugljana gdje on prodaje te plaže, po taj drugi članak bi se, recimo, mogu? Jednim širokim tumačenjem, da. Zato ovo što su kolege rekle o tome da je neprecizno, da je nedorečeno i tako dalje, upravo to. Dakle, sve ono što je, dakle, siguran sam da bi bilo koji službenik ili u konačnici sudac upravnog suda mogao ovaj članak zakona protumačiti i primijeniti upravo ovako kako sam rekao, jer usmena objašnjenja predstavnika predlagatelja nisu izvor prava, nego samo ono što piše. A ono što govore iz ministarstva i ono što piše u zakonu je dijametralno suprotno.